الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uvažena braćo i poštovani sestre, za one koji ne znaju, mi se srijedom od Akšama do Jacije družimo sa knjigom Rijadu Salihin imama Nevevija. U prošlom predavanju smo počeli sa jednom veoma, veoma bitnom temom u kojoj imam Nevevi spomenuo zaista dosta hadisa. Radi se o ulaganju truda u odgoju svoje duši. Na arapskom kazano el muđahede. Na samom početku ja želim malo da iskočimo iz programa, jer ova naša knjiga koju obrađujemo je knjiga hadiska. Prije nekoliko dana, odnosno i više puta, sam imao priliku da se susretim sa pitanjima da se na našem prostoru ovdje, a i po Evropi, pojavljuje jedna sekta koja ne prihvata sunnet Allahog poslanika alejhi salatu vesselam, već kao lafo oni se samo drže Kur'ana. Pa pošto mi ovdje radimo hadijsku jednu knjigu, obaveza nam je da skrenemo pažnju na to pitanje. Čudno je, braću moja draga, kako insan može toliko otići daleko u dalalet i zabludu, da mu dođu jasni kuransko-hadijski argumenti i da ljudi opet negiraju istinu. Prva stvar kada je u pitanju ta, možemo je slobodno nazvati sekta, odbacivanje kompletnog sunneta, nagovješten je njen dolazak u sunnetu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, jušikur rađul. Samo što, kaže, nije došlo vrijeme kada će biti čovjek naslonjen na svoj naslonjač, koji će slušati, kaže, hadise od Božijeg poslanika, pa će kazati, između nas i vas je Allahov govor. Ono, kaže, što nađemo u Kur'anu halal, to je halal. Ono što nađemo u Kur'anu haram, to je haram. Pa kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, doista ono što Božji poslanik o harami je kao što ono što uzvišeni Allah o harami. Pa je nagoviješteno to da će doći skupina ljudi koji će ostavljati sunnet Božijeg poslanika, alejhi salatu wasalam, pozivajući se kao samo na sunnet, na Kur'an, Allahov govor. Braću moja draga, ovo je veoma opasna sekta. I zato želimo noćas par minuta da govorimo o njoj. Uvjeren sam da ovdje niko ni slično tako ne razmišlja, zato što ljudi ovdje koji dolaze uči. Takvo mišljenje se samo može pojaviti kod ljudi koji ne uči. Ali je veoma bitno da znate takvim ljudima kada se pojave odgovoriti. Nedavno mi nazvao jedan brat, kaže, imam prijatelja, kolegu, ne možeš ga ubijediti da je to neispravno. Prva stvar u Kur'anu, Allah dželešanu kaže: "Omen yuti'ir rasule faqad ata'a Allah." Ko se pokori poslaniku, pokorio se Allahu. Ko se pokori poslaniku, pokorio se Allahu. Pa kako se pokoriti poslaniku ako odbijemo njegove hadise? Kaže Allah dželešanu: "O vjernici, pokorite se Allahu i pokorite se poslaniku." Kako se pokoriti poslaniku ako odbijemo njegove hadise? Kaže Allah dželešanu: "Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi." Neka se dobro pripaze oni koji se budu suprotstavljali njegovom emru, što svakako obuhvata sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže Allah dželešanu: "Fala wa rabbike." Tako mi gospodara tvoga, oni neće vjerovati dok tebe Muhammede ne uzmu za svoga sudiju u međusobnim sporovima. Pa kako danas uzeti Muhammeda alejhi salatu vesselam kao kadiju u međusobnim našim sporovima ako se ne vratimo njegovom sunnetu? Isto tako kaže Allah dželešanu: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Ako se vi oko nečega raziđete, vratite to Allahu i vratite njegovom poslaniku. Vraćanje stvari u današnjem vremenu Božijem poslaniku svakako je vraćanje njegovom sunnetu. U vjerodostojnom hadisu, onaj duži hadis, stoji na kraju hadisa da je Allahu poslanik rekao: "Aleikum bi sunneti."
držite se mog sunneta i sunneta mojih halifa, addu alejha bin nawajid. Kaže, tako se jako držite kao da stisnete zubima taj sunnet. Pa kako ti ljudi ne razumiju ovakvi hadise? Isto tako kaže Allahov poslanik u vjerodostojnom hadisu, svi će sljedbenici mog ummeta ući u džennet, osim oni koji odbiju. Kaže Allahov poslanik, ko će odbit? Kaže, onaj ko mi se pokori, on će ući u džennet. Pa kako ćemo se pokoriti poslaniku alejhi salatu vesselam ako izbacimo njegov sunnet iz našeg života? Konsenzus, braćo moja draga, od vremena Allahu poslanika, od ashaba, tabiina, pa sve do dana današnji konsenzus islamskih učenjaka je da je sunnet Božijeg poslanika drugi temelj naše vjere. I zato vam kažem, vi ovdje ne možete, to vam ne može past na pamet. Ali kada ljudi uče islam na engleskom, na španskom, kada uči iz knjiga, kada im žene klanjaju imami, im budu u namazu, tada se može tako naučiti da je sunnet Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, se ne prihvata. Kaže Dželaluddin Es-Suyuti, znajte, Allah vam se smilovu, da onaj ko negira hadis Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, bez obzira bilo to riječi ili njegova djela, nakon što se kaže u tom hadisu ispune uvjeti, a vi znate da postoje uvjeti da bi hadis bio vjerodostojan, kaže, znajte, Allah vam se smilovao, da onaj ko negira hadis Božijeg poslanika, da li se radilo o riječima ili o djelima, nakon što se ispune uvjeti da je hadis vjerodostojan, ako, kaže, nakon toga negira njegovu hudžijet i njegovu validnost, ta je, kaže, nevjernik po konsenzusu islamskih učenjaka i, kaže, može birati, on će biti, kaže, proživljen ili sa židovima ili sa kršćanima, ili neka bira sa kojom sektom će biti proživljen. Pa i znači, braću moja draga, opasna stvar. Negirati sunnet Božijeg poslanika je veoma opasna stvar. Jedne prilike čovjek došao imamu Šafi, pa imam Šafija je nešto govorio, pa kaže imam Šafija, ovaj hadis je vjerodostojan. Pa mu kaže taj čovjek, a dobro, kao da li ti radiš po njemu? Pa kaže, jesi me vidio, kaže, da sam izišao iz crkvi? Jel, kaže, jesi me vidio, kaže, da nosim, kaže, odoru svećanika? Hadis vjerodostojan i pitaš me da li, kaže, radim po tom hadisu. Pa znači, braćo moja draga, pitanje veoma teško i oni koji su iskušani time, iskušani su sa veoma, veoma opasnim pitanjem. Allah Dželšanu kaže za Božijeg poslanika, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَا. On ne govori po hiru svome. Sve što govori je objava. Allahov poslanik kaže, dobio sam Kur'an i dobio sam nešto što je identično Kur'anu. Tako da, braću moja draga, možemo rezimirati ovo pitanje da ne dužimo jer nema potrebe, ali je dobro da se tim ljudima pošalje poruka, pošto to se već širi po internetu i na našem govornom području. Boži poslanik je, znači, nagovijestio pojavu te sekte i dovoljno im je to što ih je Boži poslanik nagovijestio. Druga stvar, Allah Dželšanu više kuranskih ajeta naređuje slijeđenje poslanika, zabranjuje njegovu nepokornost. Isto tako, islamski učenjaci imaju konsenzus da je sunnet Božijeg poslanika drugi temelj vjeri nakon Kur'ana. Četvrta stvar, najlogičnija stvar. Kur'an je, braću moja draga, pojašnjen praksom Božijeg poslanika. Nigdje u Kur'anu nema pojašnjeno kako se klanja. Ja ne znam kako ti ljudi, filozofi koji negiraju sunnet Božijeg poslanika klanjaju. U Kur'anu imate pojašnjeno samo namaz, ali kijam, fatiha, ruku, seđda, etehija, tu nema ništa u Kur'anu. Kako li ti ljudi klanjaju? Kako određuju namaska vremena i tako dalje? Zekijat, većinski dio propisa zekijata je pojašnjen sunnetom. Post, većinski dio propisa u postu je pojašnjen sunnetom. Hadž, većinski dio propisa u hadžu je pojašnjen sunnetom. I ne znamo da kako šejtan može zavesti insana da zastupa takav stav, kad sam zna da ne može klanjati osim po sunnetu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu, وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَهُذُوهُ. Ono što vam da poslanik i odobri, to uzmite. Ne znam zaista, eto, to vam je Kur'an, eto, kaže, slušamo Kur'an.
Allah Dželešanu kaže u Kur'anu, a ono što vam poslanik dopusti i dadne, vi to uzmite. Ono što vam zabrani, to ostavite. I onda se pojavi neka filozofska skupina i kaže, nema sunneta Božijeg poslanika, ali se radu se.